Uvažene dame i gospodo, imam izuzetno zadovoljstvo što mogu ispred Elektroprivrede Crne Gore kao suorganizatora da vam se obratim i na kraju da otvorim ovaj skup, ali ovu priliku bih iskoristio da vas zamolim da paneli budu u polemičkom tonu, a da jedan dio te polemike ostavite i za Elektroprivredu Crne Gore. Ja želim da vam saopštim kakva je otprilike ta politika koju vodi Elektroprivreda Crne Gore, a bili bi vam veoma zahvalni ukoliko bi nam ukazali na greške u toj politici i još zahvalniji ukoliko bi nam dali neke ideje kako da se poboljšamo. Elektroprivreda trenutno ima 3 strateške politike. Prva politika je, o kojoj već svi pričamo, to je politika proizvodi gdje trošiš i mislimo da je to generalni pobjednik zelene tranzicije. Druga politika je da koristimo hidroenergetsku infrastrukturu za priključenje solarnih elektrana. Mislimo da postoji tehnička i meteorološka kompatibilnost tih načina priključenja i sve to ne bi bilo dobro i dovoljno ukoliko ne bi imali i treću politiku, a to je snažan razvoj baterijskih sistema. I mi ćemo to realizovati u narednom periodu i ovo, pošto je ovo već 4. put se sa značajnim brojem vas ovdje gledam, da vam malte ne saopštim šta smo mi do sada uradili i šta ćemo uraditi zaključno sa 2027. Mi ćemo do kraja godine pustiti u probni rad vjetropark Gvozd snage 55 MW. To je investicija vrijedna 82 miliona evra, finansira EBRD. Također očekujemo da ćemo već početkom iduće godine početi izgradnju vjetroparka Gvozd 2 snage 21-22 MW i nadamo se da ćemo i tu obezbijediti finansiranje EBRD-a. Juče je završen javni poziv za ugradnju 8. agregata u hidroelektrani Perućica snage 58 MW i očekujemo da će se ugradnja, da će početak rada tog 8. agregata biti u 2027. godini. Također, dobili smo projekat 3000 plus je završen, instalirali smo na oko 3500 objekata 35 MW solarnih elektrana, na sredini puta smo projekat 5000 plus, tu imamo preko 4000 potrošača i gotovo već postavljeno 40 MW, znači to ćemo završiti taj projekat do sredine sljedeće godine, odmah ćemo nastaviti projekat 10.000 plus. Također dobili smo urbanističko-tehničke uslove, čak negdje i ekološke saglasnosti za solarne elektrane Krupac snage 50 MW, solarna elektrana Štedim snage 150 MW, imamo dobili smo te uslove za 4 elektrane na Kapinom polju snage ukupne 50 MW, u Željezari imamo završenu papirologiju za oko 30 MW, a već je 10 MW postavljeno i već počeli smo da puštamo u probni rad određene elektrane u Željezari, ali na kraju očekujemo da ćemo vrlo brzo da raspišemo javni poziv za nabavku baterijskih sistema. Šta mi želimo od baterijskih sistema? U prvom javnom pozivu biće 2 baterijska sistema snage 30 MW za 4 sata. Ono C jednako 0,25, to je ukupnog znači kapaciteta 120 MW sati. Očekujemo, pošto ovdje ima i privrednika, očekujemo da će biti značajno interesovanje za nabavku i ugradnju tih baterijskih sistema. Mi imamo već gotove priključke u Željezari Nikšić, imamo 2 transformatorska sistema snage od 60 MW, također to će biti početak baterijskih sistema, ali planiramo da do 2027. čak do kraja 2026.
završimo ukupno 5 takvih baterijskih sistema, to je ukupno 600 megavat sati. I te bi investicije, znači ovo je sve priča do zaključno s 27. da sve bude gotovo i da sve radi. Iduće nedelje ćemo raspisati javni poziv i to je dobro da znate za probijanje tunela gdje spavamo 2 akumulaciona jezera Krupac i Slano. Mislim da će vrijednost tog javnog poziva biti 12 miliona evra. To je sve u svrsi valorizacije voda Nikšićkog polja. Jer naša poslovna politika je kad kažemo da priključujemo na hidroenergetsku infrastrukturu solarne elektrane, da se ne smije kap vode potrošiti za proizvodnju električne energije ukoliko sunce grije. Voda koja može da se pretvara u električnu energiju, ja mislim danas ima vrijednost nafte. Također ćemo još u okolini Nikšića raditi valorizaciju i jezera Livarovići i novi projekat valorizacija podzemnih voda u Nikšićkom polju. To su projekti čija vrijednost prelazi milijardu evra. Tu bi mogli da dobijemo gotovo 700 megavati novih izvora električne energije i nemojte mi, molim vas, zamjeriti kad vas pozivam da u vašim diskusijama i što se tiče finansiranja i što se tiče projektovanja i bilo čega osvrnete se jednim malim dijelom na ovo stanje u elektroprivredi, ukažete nam na eventualne greške i ponudite nam eventualna rješenja. Ja želim da budemo praktični, malo se bojim dugoročnog planiranja. Svi smo svjedoci, koji god nešto planirao prije 10-15 godina, svaki je promašio. Niko nije baš to sagledao dobro, da je sagledao dobro ne bi nam se dešavalo da cijena električne energije 22. 23. i danas u pojedinim dijelovima dana izlazi od 300 do 1000 evra. Znači možemo da planiramo, ali ajmo mi da budemo konkretni i da radimo. Ubijeđen sam da su ove tri postulata: proizvodi gdje trošiš, hidroenergetska infrastruktura za priključenje solara, baterijski sistemi, samo sam pričao veliki, koristit ćemo baterijske sisteme za određene traforeone, koristit ćemo baterijske sisteme i za domaćinstva. Mislimo da je to budućnost i to sad mora da se radi, a o nekim planovima, o fisijama i tako i tome dalje. Mene o tome je drago da čujem, ali ja mislim da je to ipak malo dalje, jer ovo je vrlo značajno, to sam rekao i medijima. Energetska tranzicija je velika šansa za značajan iskorak svake države u regionu i da donese veliki prosperitet zajednice, ali tako i velika opasnost da se uruše određeni energetski sistemi, što bi izazvalo dublje i socioekonomske, privredne probleme. Ajmo mi da uradimo da nam ovo bude velika šansa za razvoj društva, a faktor vrijeme je strahovito bitan. Bez obzira na bilo čije genijalne ideje i sagledanje svega, ako ne radimo sad i odmah, faktor vrijeme može vrlo lako da vas kazni. Ja bih ovako mogao dugo da pričam, proglašavam net otvorenim. Hvala vam što ste došli i gledamo se. Živjeli!